Projekat ima za cilj identifikaciju i pripremu mladih stručnjaka iz različitih oblasti obrazovanja za pružanje savjetodavnih usluga malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima u različitim fazama razvoja i unapređenja poslovnih aktivnosti. 10 mladih nezaposlenih diplomaca imali su priliku da unaprede svoje znanje i veštine iste primjene u direktnom kontaktu sa preduzećima. Projektne aktivnosti, osim teoretskih znanja, podrazumevale su i praktična iskustva u kojima su se mladi, uz nadzor već dokazanih stručnjaka, na konkretnim primjerima, učili veštinama. Projekat podrška malim i srednjim preduzećima, pokretač razvoja regiona, je projekat koji je finansiran sredstvima EU kroz CVC program Rumunija-Srbija. Projekat traje godinu dana, zaključno sa 31. decembrom ove godine se završava projekat. Ideja je da se kroz projekat obuče mladi stručnjaci povedeni iskustvima starijih, odnosno senior eksperata, i da kroz tu edukaciju savladaju, znači, i konkretan rad sa preduzećima. 30 preduzeća iz srednjeg Banata je uključeno u projekat, sa timovima ukupno juniora i seniora imamo 15. Trenutno smo u fazi da smo otpočeli realizaciju drugog kruga poseta. Inače, sam projekat podrazumeva 3 posete za odabrana preduzeća i analizu poslovanja tih preduzeća. Danas smo u regionalnoj agenciji se sastali da prodiskutujemo na temu implementiranih i tekućih aktivnosti i da odredimo konkretne planove, znači, za naredni period. Ovaj projekat traje ukupno 12 meseci i trajeće do kraja 2013. godine.